mislim da za građane i ljude u Republici Srpskoj ovo znači mnogo. Ima i ne samo formalni, nego i suštinski karakter. Konzulat Srbije ovde ima mnogo aktivnosti koje treba da obavi, a jednu koju će morati brzo da obavi, to je moj zahtjev za dvojno državljanstvo Srbije, koji sada predat ministru da to riješi veoma brzo. Hvala. Gospodine predsjedniče, hvala vam mnogo. Ovo će bude test brzine i efikasnosti nove vlade Republike Srbije. Mislim da ćemo se tu pokazati dobro. Meni je naravno veliko zadovoljstvo da budem danas ovde i da mogu da u Banja Luci na teritoriji Republike Srbije pozdravim najviše zvaničnike Republike Srpske. Danas je moja prva zvanična poseta od stupanja na dužnost 16. maja i ona je napravljena baš u Bosnu i Hercegovinu, odnosno u Sarajevu i u Banja Luku, i to je jedan signal koji je vlada Republike Srbije želela da pošalje i regionu i svetu u smislu spoljno-političkog prioriteta koje će nova vlada imati.